Put oslobođenja, put povjerenja. Rijetki profesori koji su pristali stati pred naše kamere oštro se protive dopisu koje ministar prosvjete Republike Srpske Dane Malešević zabranjuje učešće na regionalnim konferencijama akademskoj zajednici ovog entiteta. I studenti Univerziteta Istočno Sarajevo su izričiti. Kažu, niko im ne može zabraniti da komuniciraju sa profesorima i studentima iz Federacije, ali i cijele Bosne i Hercegovine. Sloboda Marković student je treće godine Univerziteta Istočno Sarajevo. Za njega je odluka ministra Maleševića sramna. Smatra da komunikacija sa drugim univerzitetima i profesorima samo unapređuje njih i njihovo znanje, kao i znanje njihovih profesora. Meni niko ne može da zabrani komunikaciju sa drugim profesorima, sa drugim univerziteta i sa drugim studentima. Slično misle i drugi studenti Univerziteta Istočno Sarajevo. Kategorični su, nikada neće pristati na takvu apsurdnu odluku ministra Maleševića. Neoprostivo je bilo studenti, bilo profesori da ne smiju učestvovati na regionalnim i konferencijama na nivou države. Tačno, ne bih pristao na to nikad i smatramo da je to neophodno za lakše školovanje, da komuniciramo jedni sa drugima. Pa ne bih pristao na to, normalno da je bitno da komuniciramo svi međusobno i to je moje mišljenje. Jako je važno da studenti komuniciraju sa ostalim fakultetima i apsurdno je da se prekine ta komunikacija. Ono što najviše boli u Republici Srpskoj je šutnja akademske zajednice. Rijetki profesori koji su stali pred naše kamere kritikovali su ovu za njih besramnu odluku. Profesor na Fakultetu političkih nauka u Banja Luci nam je rekao da njegov fakultet i on lično nikada neće poštovati ovaj anticivilizacijski akt. Lično smatram potpuno besramnom i neprihvatljivom takvo uputstvo. Znam da ga se ni ja ni moje kolege nećemo pridržavati. Šta više, postavićemo stalnu saradnju, zajedničke napore da se naučnim promišljanjem, saradnjom, otvaranjem ovo društvo gradi, ide naprijed i bori protiv takve autoritarne, nedemokratske tradicije. I za koaliciju Domovina u Narodnoj skupštini Republike Srpske ovakva odluka ministra Maleševića je sramna. Mene je krajnje degutantno komentarisati činjenicu da je ministar obrazovanja Dane Malešević poslao cirkularno pismo određenim institucijama da ne trebaju da dolaze na određene skupove u Banja Luci vezano za obrazovanje. Mislim da je degutantan svaki komentar i apsolutno ne znam o čemu se radi. Poslanik koalicije Domovina istakao nam je i to da u odboru za obrazovanje u Narodnoj skupštini Republike Srpske nema Bošnjaka, te da je to još jedna diskriminacija na koju oni ne mogu uticati. Te je dodao i činjenicu da je bilo žalbi od institucija iz Republike Srpske na pitanja iz upitnika koja se odnose na naziv bosanski jezik. Bilo kako bilo, jasno je da političari iz Republike Srpske sve glasnije iznose svoje stavove, a to je da žele ocjepljenje. No izjave mladih intelektualaca koji žele napredovati možda su ipak glas razuma. Studenti sa početka naše priče žele kvalitetno obrazovanje i edukaciju sebe i svojih profesora. Nije bitno u kojem entitetu ta edukacija se odvija.